Dobro veče svima sa St. James Parka. Dakle, večeras ćemo saznati da li ova generacija fudbalera Partizana sposobna da dosanja taj 12-godišnji san zvani Liga šampiona. Na ekranu vidite trenera Newcastle Uniteda Bobija Robsona koji večeras slavi 200. utakmicu na klupi Newcastle. Večeras naš šampion ne može mnogo da izgubi. Obezbedili su crno-beli plasman u kupu UEFA. U Beogradu su pokazali da mogu ravnopravno da se nose sa Englezima i zbog toga večeras imaju čistu situaciju. Nema kalkulacija, samo hrabrom i maksimalno borbenom igrom mogu da pobede svog večerašnjeg rivala. Evo i sastava fudbalera Partizana. Na golu je Ivica Kralj, 14 Đorđević, 16 Vest, 15 Malbaša, 2 Ćirković, 4 Duljaj, 28 Nađ, 22 Ilić, 9 Delibašić, 17 Ilijev i 7 Stojanovski. Dakle, Lothar Matthäus je sastavio tim upravo na toj motivaciji da se krene odmah u napad. Dakle, i Stojanovski, i Delibašić, i Ilijev u prvom sastavu. Vidjet ćemo samo da li će sva trojica biti u napadu ili će možda Stojanovski zauzeti mesto u središnici odbrane. Evo prvog napada za fudbalere Newcastle-a, sa loptom je bio Ame Obi koji menja najboljeg napadača Newcastle-a uz šire rak Rega Bellamy-a. Dakle, Velšanin ipak nije uspeo da se oporavi od povrede. Napad preko Bernara i prva dobra intervencija Ivice Kralja. Čini mi se ipak da će Milan Stojanovski igrati ili na sredini terena, da neće biti kao što je to bio slučaj u prvoj utakmici kada je ušao igru u špicu napada. Ivica Ilijev sa loptom. Evo Duljaja. Saša Ilić, Nađ, pa ponovo kapiten Partizana i najbolji strelac crno-belih u evropskim kupovima. A sa loptom je sada Hugo Viana, mladi Portugalac, koji će igrati u prvom timu umesto Francuza Robera. Dakle, sastav Newcastle-a, na golu je Given. Zatim u odbrani su desno Hughes, levo Bernard, u središnici odbrane Woodgate i O'Brien i na sredini terena Dyer, Speed, Solano i Viana. U napadu naravno Shearer i Ame Obi. Nema dakle Bellamy-a i Robera iz prve utakmice u Beogradu koju je Newcastle, kao što znate, dobio sa 1-0. Hughes je na poziciji desnog beka, evo sada Dajera sa loptom, ispred njega je Stojanovski i pogrešio je jedan od najtalentovanijih fudbalera Engleske, Kion Dajer, za koga se interesovao i Manchester United. Lopta za fudbalere Partizana. Evo Šole Ameobija, to je Nigerijac sa pasošem, engleskim pasošem i nekada i juniorski reprezentativac Engleske. Lopta pripada Ivici Kralju. Evo Robsona koji je bio izuzetno oprezan na konferenciji za štampu pre utakmice. Jednostavno rekao je da bez obzira na rezultat prvog meča u Beogradu, njegov tim večeras očekuje veoma težak posao protiv jedne tehnički odlično pripremljene ekipe koja je već u prvoj utakmici mogla da pobedi Newcastle, naročito igrom u drugom polovremenu. Evo sada prilike za Portugalca Vijanu, tu je Stojanovski, interveniše Duljaj i bit će to prvi korner za fudbalere Newcastle Uniteda. 20-godišnji Portugalac došao iz Sportinga pre dve godine u Newcastle. Ame Obi je bio najviši u skoku, interveniše Ivica Kralje. I evo sada Ilića, odmah pored njega i Dajer i Francuz Bernard. I bit će to out za fudbalere Newcastle. Inače, sudijska trojka iz Holandije, glavni sudija je Jan Wegerev, a njegovi pomoćnici Vinjan Ruters i Patrik Gericen. Stojanovski, Duljaj. Đorđević će paziti na Šolu Ameobija, a Taribo Vest, kao i u Beogradu, na najboljeg strelca Newcastle-a, Alena Shearera. O'Brien. Evo Ameobija, izuzetno brz, fantastičnih fizičkih predispozicija. Hughes, ponovo Ameobi. Hughes.
Interveniš odbrana Partizana i evo Saša Ilića. Saša Ilić pa Delibašić. I sada lopta za O'Briena. Vijana. Đorđević interveniše ispred Šolea Meobija. Ponovo lopta za futbalere Newcastle. Bernard. I prekršaj, prekršaj Ameobija nad Đorđevićem, koji je možda bio i najbolji futbaler Partizana u prvoj utakmici u Beogradu. Odlično je čuvao Grega Belamija. A Milan Stojanovski ponovo na svojoj nekadašnjoj poziciji libera. Gary Speed, kapiten velške reprezentacije. Čirković i ponovo lopta za Ivicu Kralja. Stojanovski. Odlučio se dakle Lothar Matthäus da utakmicu počne i bez Čakara i bez Ljubinka Drulovića. Nađi Duljaj, pre svega zbog svoje fizičke pripremljenosti, su dobili prednost u večerašnjem duelu. A eto Stojanovski na poziciji libera. Greška Stojanovskog. Vijana, Nađ, Duljaj Ilić, Delibašić, ispred njega O'Brien. Solano, strelac onog jedinog gola u Beogradu. I evo prvog duela Taribo Vesta i Alana Širera. Biće to slobodan udarac za Newcastle. Odlično je Taribo Vesta odigra utakmicu u Beogradu. Čak i uspio da izvede i nekoliko ofanzivnih akcija. Biće to prilika za najverovatnije Vijanu s obzirom na poziciju, ali tu je i Solano, samo da vidimo da li će to biti ipak neka kombinacija. I ponovo je Kralj siguran. Vrlo je važno da Ivica Kralj na početku utakmice stekne samopouzdanje. Evo sada lopte prema Saši Iliću. Njega su engleski novinari apostrofirali kao najboljeg i najopasnijeg igrača u napadu Partizana. A svoj trenerski, rekao bih, najteži ispit u karijeri večeras polaže i Lothar Matthäus. Izašla je lopta, samo da vidimo da li će to biti prvi korner za fudbalere Partizana. Solano je izbacio loptu. Ide i Taribo Vest u kazneni prostor. I Shai Given. Sećate se njegovih intervencija u utakmici, naročito u finišu utakmice u Beogradu. Spasio je Newcastle barem tri puta. Reprezentativac Republike Irske kao i Aaron Hughes koji je dobio poziciju na desnom beku umjesto Griffina. Evo Hughes-a. Ameobi. Ponovo Ameobi. Dobro je skočio Stojanovski. Gary Speed. Woodgate sa loptom, igrač koji odlično odigra u prvom meču u Beogradu, bio najbolji u odbrani Newcastle, propustio utakmicu protiv Manchestera zbog stomačnih problema, nije bilo sigurno da će da odigra i večerašnju utakmicu, međutim, posle loše igre Brambla i O'Briena utakmici protiv Manchester Uniteda, Robson je morao u tim da vrati najveće ovogodišnje pojačanje Newcastle, Woodgate-a. Ameobi. Shearer. I loptu uzima Nađ Čirković.
Duel Ćirkovića i Portugalca Vijane, speed. Biće to samo out za fudbalere Newcastle. Delibašić u prvoj postavi, nadamo se da se sada potpuno oporavio od one povrede još iz pripremnog perioda. Andrija Delibašić bi mogao da bude taj igrač iznenađenja u ekipi Partizana. U prvoj utakmici imao je jednu 100% šansu. Dajer. Bernard. Woodgate pa O'Brien. Dajer. Pored njega Igor Duljaj. Pogrešio je Dajer, evo Saša Ilića. Međutim, svi napadači Partizana su... Stojanovski pogrešio, ipak će kraj stići ovu loptu. Učinilo mi se da je Stojanovski dao kratak pas do golmana Ivice Kralja. Evo, pogledajte, još jednom, ovo su specijalnosti Širera, ove duge lopte glavom prosledi do svog napadača. Vrlo jednostavna akcija fudbalera Newcastle, koji su u prva dva kola Premier Lige osvojili samo jedan bod, ponovo Ameobi. Uspeli su fudbaleri Partizana da oduzmu loptu Ameobiju, ali pomalo panično Stojanovski loptu šalje u korner. Vidjet ćemo kako će funkcionisati ta trojka centar halfova, Vest, Đorđević kao štoper i Stojanovski kao libero. U Beogradu Bajić igrao na toj poziciji. Ponovo Solano. Sada je Ćirković izbio loptu, a Ameobi je napravio prekršaj. Izvanredna zaista atmosfera na stadionu St. James Park, više od 40.000 navijača, među kojima i 300 navijača Partizana večeras gleda ovu utakmicu. Englezi su bili gotovo nadmeni pred početak ovog duela, nagoveštavajući sigurnu pobedu svog tima i siguran prolaz u Ligu šampiona. Naravno, na fudbalerima Partizana ostaje da pokažu svoj kvalitet, da odigraju borbeno i hrabro kao što su igrali u drugom poluvremenu utakmice u Beogradu, i onda rezultat verovatno neće izostati. Malbaša. Ilijev, na desnoj strani je Ćirković. Ponovo Ilijev. Bernard i Ćirković. Brži je Francuz. Ilijev. Nać pa Ćirković. Izašla je, nažalost, lopta. Upravo je linijski sudija Patrik Gerritsen. Jedanesti minut utakmice i dalje rezultat 0-0. Evo sada mala i konfuzija u odbrani Newcastle. Malbaša. Delibašić i O'Brien. I lopta za Shaya Givena, koji je bio jedan od petorice fudbalera Newcastle koji su igrali i 98. godine protiv Partizana u Kupu kupova. I sećate se ta dva duela ovdje na St. James Parku. Bilo je 2-1 za Newcastle, ali u Beogradu 1-0 za Partizan. Ilijev. Prekršaj najstarijeg igrača Newcastle, 34-godišnjeg Gerija Spida. Igrao je kao i Bellamy za reprezentaciju Velsa nedavno u Beogradu. I to na poziciji levog beka. Ćirković. Vest. Đorđević. Stojanovski. Ovo su te pozicije kada fudbaleri Newcastle prosto teraju igrače Partizana da igraju dugim loptama. Naravno, to ne odgovara našim fudbalerima, pogotovo Delibašiću i Ilijevu, koji pored Woodgatea i O'Briena teško mogu da dođu do upotrebljive lopte ako se igra sa dugim pasovima. To je igra koja naravno odgovara Englezima. Nadam se da sada čujete
i navijače Partizana, rekao oko 300 navijača crno-belih stiglo je danas u Newcastle. Ameobi Paviana, Speed, Woodgate, malo baš interveniše, ali tu je sada Peruanac Solano, nema prekršaja, pokušao je Dajer da iscenira prekršaj Duljaja. U Partizanu su posebno apostrofirali prvih 15 minuta utakmice, očekivali su mnogo žešći pritisak fudbalera Newcastle-a. Ćirković. Ilijev. Evo Saša Ilića. Protiv Đurgardena, on je bio igrač odluke, Ilijev. Albert Nađ, najveći optimista među fudbalerima Partizana. Što se tiče ishoda ove utakmice, jednostavno rekao je, imam predosećaj da ćemo proći u Ligu šampiona. Kralj. Stojanovski, Nađ, Đorđević i sada Taribovest. Igro je Taribovest u Derby Countyu, doduše samo 11 utakmica. Albert Nađ. Đorđević, pa Ilijev, pored njega je Woodgate, Saša Ilić. Nađ, ponovo Saša Ilić. Pokušavaju fudbaleri Partizana da nametnu tu igru kratkih pasova, ali za sada sporo osvajaju deo terena koji pripada fudbalerima Newcastle-a. Evo sada dobre akcije, Ilijev. Saša Ilić, na levoj strani je Malbaša, Vest, evo Malbaše, Stojanovski, Delibašić pa Nađ, Malbaša, interveniše Aaron Hughes, i odmah dobija aplauz od navijača Newcastle-a koji su, rekao bih, gladni trofeja. Naime, poslednji trofej Newcastle je osvojio 1968. godine, bio to kup sajamskih gradova, a poslednji domaći trofej Newcastle je osvojio pre tačno 46 godina, bio je to kup Engleske. Fudbaleri Newcastle-a osvojili su, dakle, 4 puta šampionat Engleske, zadnji put 1927. godine, dakle pre 76 godina, kup 55. i 69. kup sajamskih gradova, dakle gladni su navijači Newcastle-a trofeja, a naravno žele i plasman u Ligu šampiona. Biće ovo prvi žuti karton na utakmici, povukao je Malbaša Solana, evo pogledajte još jednom. I potpuno zasluženo dobio žuti karton. Ovo su situacije koje izuzetno odgovaraju pre svega Alenu Šireru, ali odličan skakač je i Ameobi. Pored Woodgate-a Delibašić. Došlo je do duela između Vesta i Širera, sada sudija Vegrev pominje obojicu. Naravno, nervoza je velika, čak i kod tako iskusnih fudbalera. Solano, prek je to bio centar šut. Ameobi signalizira da je bio povučen za dres, ali ne verujem da će tako iskusan sudija kao što je Kolanđanin Vegerev, koji je sudio na proteklom svetskom šampionatu u Japanu i Koreji, nasesti baš na takav pokušaj. Sedamnesti minut utakmice i dalje rezultat 0-0. Ćirković.
Dulja ispred Širera. Vest. Malbaša. Evo lopte Zelijeva. Možda iskoristi svoju bržinu pored O'Briena, ali vrlo dobra intervencija irskog centar Kalfa. Imao je mnogo problema u utakmici protiv Manchestera, posebno je Robson bio nezadovoljan njegovom igrom i igrom Brambla. Evo sad i Lijeva, dobar prodor. Šteta za ovu prvu dobru akciju Partizana, još jednom centar šut Vijana. Širer. I možda će ovo sada biti, ipak ne, sudija oprašta Saribo Vest ovaj start. Solano. Speed Pavijana. Saribo Vest. Iza njega je Dajer. Snažniji je centar half Partizana. Odlično izneo ovu loptu. Odličan potez Saribo Vesta. Ilić. Na desnoj strani Ćirković. U sredini je samo Ilijev. Sada se otvara i Delibašić i drugi korner za Partizan. Drugi korner za fudbalere Partizana, ponovo prilika, vidjet ćemo ko će ga izvesti, Saša Ilić ide da izvede ovaj korner. Važno je fudbaleri Partizana da igraju hrabro, da nemaju preveliki respekt prema igračima Newcastle, kao što je to bio slučaj u prvom polovremenu u Beogradu, kada je nedostajalo više žustrine, više te sportske agresivnosti, naročito u napadu. Evo Ilića, Saribo Vest. Loše zahvatio loptu i da vidimo Ilijev. Ilić i samo out. Albert Nađ. Ilijev. Pored njega Širer u lozi beka. Duljaj. Dobar centar šut i bit će to lopta za Golmana Gimena. Hughes nije igrao u prvoj utakmici. Woodgate. Speed. Shearer. Brži Dajer od Delibašića. Ponovo Dajer, on ima najbolji radijus kretanja od svih fudbalera Newcastle-a. Nije toliko opasan po gol, ali zaista izuzetan na sredini terena. Hughes. Na desnoj strani Solano i Hughes, evo sada Dajera. Dulja izbacuje loptu i bit će to još jedan korner za fudbalere Newcastle-a. Woodgate naravno dolazi odmah u kazneni prostor, dobar centar šut, ali odlično skače Malbaša. Evo sada možda prilike za kontru, Saša Ilić. Saša Ilić, na levoj strani je Ilijev, na njega ide Woodgate. U sredini već trojica fudbalera Partizana, Ilijev. Slabo je ovo Ilijev izveo, trebao je brže da se oslobodi lopte, da centrira. Pokazuje Mateus da napadnu fudbaleri Partizana odmah igrača Newcastle na sredini terena, da ih ne čekaju ispred svog kaznenog prostora. Duljaj. Nađi pa Malbaša. Nije razumeo sada Ilijev Malbašu. Evo Robsona za kojeg takođe važi jedna karakteristika. Kao fudbaler nije osvojio zanimljivo ni jedan trofej u svojoj karijeri. Iako je bio i reprezentativac, igrao u reprezentaciji Engleske 58. na svetskom šampionatu, nije zanimljivo osvojio ni jedan trofej ni u klubskoj ni u reprezentativnoj karijeri.
I sada je Scherer mogao ozbiljnije da ugrozi Ivicu Kralja. Dobra akcija po desnoj strani. Scherer ovoga puta bolju skoku od Taribo Vesta. Bernard. Đorđević i Ameobi. Što je sigurno, sigurno. Ameobi je izuzetno brz fudbaler i ne treba ništa rizikovati, naročito pred kaznenim prostorom. Opet lopta prema Šireru. Stojanovski. Ilić. Već je šest fudbalera Njukasla u odbrani, zaista se izuzetno brzo vraćaju domaći igrači u odbrambenu liniju. Četvorica su u poslednjoj liniji, još trojica ispred. Vrlo je teško probiti taj crno-beli zid. Vijana. Ameobi. Pored njega Đorđević, u sredini je samo Scherer. Albert Nađ. Ima Nađ iskustvo za ovakve utakmice. Dajer. Ameobi. Neće biti korner, nije intervenisao Ivica Kralja, ali videli ste za kratko vreme fudbaleri Njukasla u par poteza dođu do prilike. Ovo je drugi ozbiljniji šut prema golu Ivice Kralja. Da vidimo sada, se na povredu žali Taribo Vest. Evo još jednom pokušaja Ameobija. Taribo Vest pokazuje da ga je šire namerno udario, a Vegerev mu pokazuje da izađe sa terena i da će mu se tamo ukazati pomoć. 24. minut prvog dela utakmice i dalje rezultat 0-0. Izaći će naravno Taribo Vest za trenutak. Trenutno Partizan sa desetoricom. Speed. Solano. Na desnoj strani je Hughes. Loš center šut Hughesa. I lopta ponovo za Ivicu Kralja. Još uvek ispitivanje snaga, ni jedan ni drugi sastav ne idu previše ofanzivno. Međutim, ponovo kao i u prvoj utakmici, čini mi se da na sredini terena fudbaleri Njukasla imaju prednost, igraju čvršće, konkretnije, duže loptu zadržavaju u svom posjedu. I tada je naravno mnogo lakše napraviti dobru ofanzivnu akciju. Malbaša. Delibašić i Woodgate. Malbaša i Ilić, međutim, loša akcija fudbalera Partizana. O'Brien. Evo Bernara, pre dve sezone iz Liona prešao u Newcastle. Scherer i Vest. Alan Scherer, malo je reći legenda ovde u Newcastle. Osim što je najbolji strelac, on ima i simpatije jer je rođen u ovom gradu. Jedini fudbaler u Premier ligi koji je u dva različita kluba postigao više od 100 golova. 103 u Blackburnu i 148 u dresu Newcastle. Duljaj, Malbaša, Nađ, direktno do Bernara.
Ponovo Duljaj. Ćirković. Ilijev. Biće to ipak prekršaj Portugalca Vijane. Najteže fudbalerima Partizana upravo da prođu ovaj deo igrališta, sredinu terena. Čim se približe kaznenom prostoru, odmah se stvara šansa, međutim, najveći problem za sada, upravo ovaj deo igrališta. Delibašić, Duljaj. Greška Duljaja. Đorđević, da vidimo aut za fudbalere Partizana. Stojanovski. Za malo da lopta preskoči Woodgate-a i dođe do Delibašića. Hughes. Solano. Dyer. Nema prekršaja, o sada greši fudbaleri Newcastle-a. Malo je opao tempo u odnosu na onih prvih desetak minuta. Sada nekontrolisano Malbaša direktno do Vijane. Speed. Solano. Shearer i West. Hughes pa Speed. Odlična akcija. Evo Speeda. I srećom loše primio loptu. Kralj. Ponovo Solano. Velika opasnost i dobro je. Odlično intervenisao Ivica Kralja, sjajan udarac Solana. I sada je bila to najozbiljnija akcija fudbalera Newcastle. Evo vidite još jednom šut Peruanca koji je u Beogradu postigao gol. Evo vidite, ovde su se nezgodno sudarili Ćirković i još jedan fudbaler Partizana. Sudarili su se glavama i sada naravno ukazuje se pomoć fudbalerima crno-belih. Bila ovo najozbiljnija akcija Newcastle, ali srećom Kralj je ponovo dobro intervenisao. Ćirković će sigurno nastaviti utakmicu, a i Nenad Đorđević. Odličan dupli pas odigrali su fudbaleri Newcastle i stvorili odličnu akciju pred golom Ivice Kralja. Evo vidite taj trenutak kada su se sudarili Đorđević i Ćirković. Evo Nenada Đorđevića koji je iz Obilića prešao u Partizan i postao reprezentativac. E sada naravno fair play koji pozdravlja i Mateus. Speed je izbacio ovu loptu u aut. Nadam se da čujete navijače Partizana koji skandiraju hoćemo pobedu, naravno. Da je to sjajna podrška za igrače Partizana, bez obzira što je 40.000 navijača Newcastle, ali oni zaista, navijači Partizana koji su došli večeras u Newcastle, zaista sjajno bodre svoje ljubimce. Evo Delibašića, Stojanovski. Nema prekršaja, opet je to bio duel Vesta i Shearera. Evo Saša Ilić, otvara se levoj strani Malbaša, prejako je to, ali ipak stići će Malbaša ili ne? Ipak ne. Šteta, ovo je bila pozicija koja odgovara fudbalerima Partizana. Šansa za kontru ili polu kontru, to je, čini mi se, jedina taktika koja može da dovede do postizanja gola. Kada se postavi odbrana Newcastle, onda je zaista vrlo teško da se prođe. Bobby Robson je za zasluge u fudbalu dobio i titulu sera. Woodgate. Shearer.
I još jednom ga je nadmudrio Taribo Ves. Širir je u prve dve utakmice Newcastle u Premier Ligi bio jedini strelac za svoj tim protiv Lica 2-2. I protiv Manchestera poraz na St. James Parku 2-1. Sva tri gola postigao je upravo Alan Shearer, sada još jedan prekršaj. Evo, pogledajte, još jednom. Ovoga puta malo grublji Taribo Ves, ali navikao je na takvu igru Alan Shearer. Solano će izvesti ovaj slobodan udarac. Žestoko guranje u kaznenom prostoru. Ameobi, Ćirković, Đorđević. Opomenuti su Woodgate i Delibašić. Na kraju odlična intervencija Alberta Nađa. Diana. Hughes. Prejaka lopta za Norberta Solana. Inače, Robson je i sa ovim futbalerom imao problema. Naime, Solano je otišao da odigra prijateljsku utakmicu za reprezentaciju Perua, iako mu to Robson nije dozvolio i čak je postojala mogućnost da večeras ne ode u timu. Malbaša pa Saša Ilić. Ponovo Woodgate snažniji od Ilijeva. Vest. Sve te odbijene lopte na sredini terena uglavnom pripadaju igračima Newcastle. Evo sada Dajera i dobra intervencija Vesta. Imali su i mali razgovor Vest i Dajer. Woodgate i ponovo je Shearer bio u prilici. Evo Jonathana Woodgate-a, odlično igrao u prvoj utakmici. Pogledajte još jednom, u tim vazdušnim duelima zaista Englezi imaju prednost. To je jednostavno njihov stil igre i fudbaleri Partizana bi morali kako tako da ga izbegnu. Naročito kad oni kreiraju igru. Hughes. Biće to samo aut. 34. 35. minut utakmice. Ameobi. Ispred njega Đorđević. Ilić. Ponovo duga lopta prema Ilijevu. Tako igra. Teško da može da donese dobru napadačku akciju, ali jednostavno futboleri Newcastle-a sjajnim presingom na sredini primoravaju futbolere Partizana na te duge lopte. Ilijev, ispred njega Dajer i sada Shai Given. Shearer, možda je rukom malo igrao i Vest, u svakom slučaju out za Newcastle. Dajer pa Woodgate. Hughes. O'Brien i Woodgate mirno kombinuju, njima naravno odgovara i ovako igra i ovaj rezultat. Speed, Solano, odlična lopta prema Dajeru, Ivica Kralj. Ubacuju se i Dajer i Hughes iz drugog plana,
srećom to za sada za Partizanovu odbranu nije predstavljao veliki problem, ali kada se u akciju uključi Širer, onda je zaista opasno. Ponovo Đorđević ispred Ameobija. I ponovo je Nigerijac naterao prosto našeg centar kalfa da ovu loptu izbaci van igre. O'Brien pa Dyer. Saša Ilić. Šteta, nije prošla ova lopta prema Ilijevu. Solano. Evo Širera. Ameobi. Ćirković. I lopta za Malbašu. Delibašić. Ponovo loš pas Ćirkovića prema Saši Iliću. A ponovo je bila prilika za neku polu kontru. Bez prekršaja Duljaj uspeva da oduzme ovu loptu Aronu Hughesu. Još oko 7-8 minuta do kraja prvog dela utakmice. Dve polu šanse za Newcastle. Fudbaleri Partizana za sada nisu uspeli da stvore neku ozbiljniju priliku pred golom Šaja Givena. Evo Nađa. Vijana mnogo čvršći, mnogo odlučniji u ovom duelu od Ivice Ilijeva. Ponovo Hughes. Biće to prekršaj i nova prilika za slobodan udarac za fudbalere Newcastle-a. Solano, a u kaznenom prostoru su već petorica fudbalera Newcastle-a. Srećom Stojanovski. Ilijev. Evo dobre lopte, Saša Ilić. Bio je brži Bernar. Šteta, možda je ovo bila prilika. Ćirković. Nađ. Ćirković i Nađ. Pokušava Ćirković da pretrči Vijanu, ali zaista takav pokušaj teško može da prođe. Ameobi. Speed. Lopta prema Hughesu, pa Solano. Stojanovski. Duljaj. Ponovo, apsolutno kontroliši igraju fudbaleri Newcastle. Evo sada možda prilike Ilijev. Taribo Vest je krenuo napred. I uspeo samo da iznudi aut. Nikomu se jednostavno nije otkrio, nije imao pravo rešenje Nigerijac u ovoj situaciji. Ilić. Ilijev, Ilić. Delibašić na desnoj strani je Ćirković, nije ga odmah video Delibašić. Evo sada šanse za centar šut. Delibašić. Šteta. Odnosi tu loptu Solano. Ameobi. Pogrešan pas Ameobi, ali trči Širer i uspeva da natera Đorđevića na ovu grešku. Hughes. Solano. Ponovo Dyer. Evo Saša Ilića, ali nema nikoga napred. Ćirković. Ćirković prema Ilijevu i da vidimo, bit će to korner.
još 3 minuta do kraja prvog poluvremena. Fudbaleri Partizana evo sada imaju priliku da se skoncentrišu pred kaznenim prostorom Newcastle, tu je i Stojanovski i Taribo West, praktično ostadoše samo Ćirković i Nađ van kaznenog prostora. Biće to samo aut. Ćirković. Nađ. Duljaj. Saša Ilić. Ćirković i ofsajd. Ostaje Ćirković u ofsajd poziciji i propala je i ova prilika za fudbalere Partizana da u finišu prvog poluvremena naprave neku ozbiljnu akciju. Još videli ste 2 minuta do kraja prvog dela utakmice, a sada kao da su se probudili navijači Newcastle-a. Shearer. Vijana pa Speed, ponovo Shearer. Prekršaj, da vidimo da li će Nađ biti kažnjen žutim kartonom, ipak neće. Evo, pogledajte još jednom start Alberta Nađa. On i Duljaj obavljaju važan deo posla na sredini terena, ali u defanzivi. U ofanzivi ide to mnogo, mnogo teže. Sada nezgodna situacija i srećom kralj. Sada je došlo do konfuzije u odbrani Partizana. Srećom kralj je bio vrlo spretan. Evo, pogledajte još jednom. Malbaša je pogrešio, ali je kralj odlično intervenisao. Vijana. Ameobi. Duljaj pa Ilić. Evo lopte prema Malbaši. Imali sada vremena za jednu dobru napadačku akciju. Otvara se Delibašić. Evo šanse! I ništa. Lopta baš na nogu Delibašiću. I čini mi se da je neko zakačio, pa će to biti korner ako bude vremena da se on izvede. Najzad dobra akcija po boku fudbalera Partizana. Malbaša je odlično centrirao. Pogledajte i da je ovu loptu zahvatio Delibašić. Moglo je svašta da bude. Saša Ilić. Biće ovo verovatno poslednja akcija u prvom delu utakmice. Interveniše odbrana Newcastle-a i kraj prvog poluvremena. Dakle, posle prvih 45 minuta rezultat je 0-0. Rezultat koji naravno odgovara fudbalerima Newcastle-a. Gledali smo jednu čvrstu utakmicu bez mnogo šansi. Shearer je 2 puta opasno zapretio Ivici Kralju, a Partizan je praktično svoju najbolju akciju izveo upravo u poslednjim sekundima prvog poluvremena kada je Malbaša centrirao, a Delibašić nije uspeo da zahvati loptu. Ostaje još drugih 45 minuta, ostaje da vidimo da li će Lothar Matheus šansu dati Ljubinku Druloviću, kao što je to činio utakmicama protiv Djurgardena i prvoj utakmici protiv Newcastle-a. Čini mi se da takav fudbaler, takav tehničar i znalac nedostaje igri Partizana, naročito u toj fazi napada. Nedostaje prava lopta prema špici igračima Delibašiću i Ilijevu. Poštovani gledalci, toliko u ovih prvih 45 minuta. Čujemo se za 10 minuta na početku drugog dela utakmice.
Dobar dribler, evo, Malbaša pravi prekršaj. Slobodan udarac za ekipu Newcastle, Ugo Viana, vrlo perspektivan, talentovan portugalski igrač koji je za velike pare došao u Newcastle, međutim nije niti dobijao pravu priliku, a i one prilike koje je dobijao u prošloj sezoni nije baš na najbolji način koristio. Ameobi lepo se ogradio, međutim blokira njegov pokušaj Đorđević. Ćirković. Ovo je Šola Ameobi. Lua Lua koji je prošle sezone u par navrata oduševio ljubitelje futbala svojim sjajnim igrama, driblizima, atraktivnim prodorima. Nije u milosti Robsona, čak je na jednom treningu došlo do verbalnog duela sa iskusnim engleskim stručnjakom i ovaj je odstranio Lua Lua iz prvog tima i pitanje je da li će ostati u klubu ili će biti stavljen na transfer listu. Hughes. Given. Evo Dajera. Dajer je izuzetno brz i sjajno se ubacio iz drugog plana. Stiže ga ipak Duljaj. Korner za ekipu Newcastle. Videli smo još jednom ovaj nalet reprezentativca Engleske i dobru intervenciju Duljaja. Kralj odlazi u prazno jer je neko od njegovih saigrača zakačio loptu. Ćirković. Saša Ilić. Prilika za kontranapad. Svaki prekid u kozmenom prostoru Partizana je i razređena odbrana Newcastle istovremeno. Međutim, neprecizni pasovi Partizanu igrača nađe. Evo šanse Ilić. Partizan vodi 1-0. Ilijev. Partizan vodi sa 1-0 i sada sve počinje iz početka. Sjajan kontranapad Partizana. Rekao sam da je svaki prekid na njihovoj polovini terena kada štoperi Newcastle krenu u kazneni prostor, jer obavezno u Engleskoj svi klubovi gaje takav način igre, štoperi idu obavezno u kazneni prostor, ostaje tada veliki, veliki deo praznog terena koji su fudbaleri Partizana sada sjajno iskoristili brzom izmenom lopte, malo im je išla i sreća na ruku kod ove intervencije Bernara. Ilić je i asistirao Ilijevu koji nije imao težak zadatak na kraju. Partizan vodi sa 1-0 i neutralisana je prednost domaće ekipe ostvarena u prvom meču u Beogradu. I evo na drugoj strani sjajna intervencija Ivice Kralja. Da li će ovaj meč u Newcastle biti i slika njegovog velikog povratka na gol Partizana i u jugoslovenski fudbal? Preko 40 nastupa u reprezentaciji Jugoslavije imao je Ivica Kralj. Međutim, ne baš sretno izabrani klubovi, ovo je bio pokušaj Kirona Dajera, još jednom je Dajer sjajno ušao iz drugog plana. Kažem, ne baš sretno izabrani klubovi kada je otišao iz Partizana. Klubovi u kojima je uvek imao žestoku konkurenciju, bilo Bahije u Portu, bilo evo sadašnjeg holandskog reprezentativca Votorojsa u PSV-u, tek Kralj nije dobio mnogo prilika i jednostavno nekoliko godina bio je van fudbalske scene, ali evo u ovom meču brani zaista vrlo, vrlo sigurno. Pokušava tamo Ameobi i još jednom Ivica Kralj. Čuju se sada i navijači Partizana, iako ih nema mnogo na terenu, odnosno na tribinama stadiona St. James Park, ipak ovo vojstvo Partizana omogućilo im je radost i priliku da nadglasaju mnogo brojnije pristalice Newcastle. Speed. Dyer. Vijana vraća loptu, to je Woodgate. Stojanovski. Malbaša. Lopta sada za fudbalere Newcastle, koji su sada naravno svesni da nemaju više ništa. Solano.
Centar šut Solana i odlično intervenisao Đorđević, a Ame Obija napravio prekršaj. Izuzetno oštar futbaler, neprezani od prljavih startova. Sada ovo prilika da se malo i futbaleri Partizana odmore, da malo predahnu. Evo, pogledajte još jednom kakav je to bio start. Ame Obija nastavlja, naravno, Đorđević utakmicu. Evo sada sa loptom Vijane. Stojanovski. Evo Alberta Nađa. Naravno, sada su se ohrabljili futbaleri Partizana. Saša Ilić. Delibašić. Nađ. Malbaša. Na desnoj strani je potpuno ustavljen Ćirković. Evo još jedne prilike za dobru napadačku akciju. U sredini je Delibašić, Woodgate. Taribo Vest. Iskusan je Taribo Vest u ovakvim situacijama. Stojanovski pa Nađ. Evo ponovo Nađa, Duljaj. Nastavlja se akcija, Nađ. Ćirković. Malbaša, to je Ivica Elijev. U sredini je Delibašić. Evo šanse! Kakva je ovo šansa bila? Odlično Partizan igra u ovom drugom poluvremenu. Ona je gol, naravno, dao je krila crno-belima, ali ovo je bila prilika za taj gol, taj drugi gol koji može Partizan da odvede u Ligu šampiona. Lopta za Hjuza, Taer, Đorđević i Ame Obi, nema prekršaja, evo Nađa, Ilijev, Saša Ilić, na desnoj strani je Ćirković potpuno sam, Nađ ga je sada primetio, sada su trojica futbolera Partizana i šteta, Vijana je izbio ovu loptu. I da vidimo, lopta za Partizan. Potpuno drugačija igra crno-belih u drugom poluvremenu. Ćirković. Saša Ilić. Duljaj. I bit će ova lopta za fudbalere Newcastle. Dakle, posle 13 minuta igre u drugom poluvremenu Partizan golom Ilijeva vodi sa 1-0. Evo Nađa, Duljaj. Sjajna akcija futbolera Partizana. Nađ. Na levoj strani je Malbaša. Tu i Delibašić. Malbaša. Interveniše O'Brien. Stojanovski. Stojanovski, evo sada Solana. Speed. Woodgate. Taribo Vest, Stojanovski i raščistio tu situaciju iskusni Milan Stojanovski. Sada, naravno, futboleri Newcastle u potpuno drugačije psihološkoj situaciji nego u prvom poluvremenu kada su igrali mirno, imali rezultat. Sada je, naravno, ta psihološka prednost na strani futbolera Partizana, ali tek su uspjeli da izjednače taj rezultat. Do kraja ima da se igra još 30 minuta. Naravno, podsjetit ću vas, ako se utakmica završi ovim rezultatom, igraće se produžeci, a u produžecima važi pravilo srebrnog gola. Ćirković,
Mirno interveniše Nađ. Saša Ilić. Odlično su odigrali Ilić i Nađ. Pogrešio je sada kapitan Partizana. Ponovo Ameobi. Ćirković, Ameobi. Stojanovski. Naravno nedostaje Craig Bellamy fudbalerima Newcastle-a. Sjajni velški napadač. Povredio se upravo u utakmici protiv naše reprezentacije. Ves. Ilić. Na desnoj strani se otvara Ćirković. Da vidimo sada Ilić. Delibašić. Interveniše Bernar, Vijana, Ameobi, Vijana, Speed pa Solano. E, biće to ipak prekršaj Ilijeva. Šestdeseti minut igre, Vijana je šutirao, loptu izbija Stojanovski. Sajgiven. Bernard. Gary Speed. Evo loptu za Tribovesta. Odlično odigrao dosadašnji tok utakmice. Lopta prema Ilijevu. Brže njega Hughes. 1-0 za fudbalere Partizana. Čini mi se da sada i na sredini terena igraju mnogo čvršće, mnogo organizovanije. O'Brien. Nova greška fudbalera Newcastle-a. Sada je O'Brien pokušao da organizuje akciju, ali to tako ide kada centar half kreira igru. Malbaša. Nema Ilijev, naravno, snage za ovakvu jednu loptu. Shai Given. Stojanovski. Ispred Ilića Solano. Širer. Prekršaj Saše Ilića. Nad Alanom Širenom, dakle, duel dvojce kapitena. I sada će ponovo slobodan udarac izvesti Portugalac Vijana. Taribovest. Ponovo lopta u kazneni prostor i tu je Ivica Kralj. Bernard pa Vest. Speed, dobra intervencija Ćirkovića. I sada ovo bio prekršaj nad Albertom Nađem. Jedini žuti karton do sada dobio je bek Partizana Malbaša. I zaista, iako je čvrsta utakmica, izuzetan tempo, mnogo startova, veoma fair igra i zaista nije bio ni jedan grublji prekršaj ni na jednoj strani. Đorđević, Duljaj. O, kakva greška Duljaja. Širer. Stojanovski, Kralj. Ovakve greške kao što je sada napravio Duljaj mogu da budu kobne za fudbalere Partizana. Ilijev. Duljaj, Ilijev, evo na levoj strani Malbaše, ali Ilijev kasni, naravno pravi prekršaj. U 64. minutu Partizan vodi sa 1-0, priprema se u ekipi Newcastle-a Dženas, 20-godišnji napadač. Jedan od najtalentovanijih u Newcastle, igrao je u prvoj utakmici u Beogradu. Dobro je intervenisao sada Delibašić koji se vratio skroz u odbranu. I ponovo Shai Given.
Speed. Bernard, Ameobi, Viana, dobra akcija futbolera Newcastle, ali tu je Stanovski. I na poziciji libera Stanovski izuzetno siguran, odavno nije igrao na tom mestu, ali večeras se odlično snašao. Nesporazum između Viane i Bernara, mnogo bolje funkcioniše taj tandem kada po levoj strani igra Robert uz Bernara, dvojica Francuza. Evo Viane. Malbaša, odlična akcija Malbaše prema Sašiliću, evo sada Ilijeva. Steta, nije prošla ova lopta. Trči Nađ. Bernard Pavijana. Širer i Vest. Alan Širer, Ameobi, velika šansa i ništa. Sada je to bila velika šansa za fudbalere Newcastle. Širer je majstorski pronašao Ameobija, pogledajte još jednom. Sa 3 metra šutirao je Ameobi. Do duše, dobro je zatvorio put Nenad Đorđević. Ostaje 1-0 za fudbalere Partizana. Naravno, sada je nervozan i Bobby Robson. Bio je i selektor reprezentacije Engleske, radio u Barceloni, PSV u Portovu. 70-godišnji menadžer Newcastle Uniteda. Bio je jedini oprezan pre ove utakmice u izjavama. Ostali su naročito fudbaleri Newcastle bili veoma sigurni u svoj prolaz u Ligu šampiona. A Robson je bio izuzetno, izuzetno oprezan i izjavljivao da rezultat iz prve utakmice ne daje naročito velike garancije ako se večeras na St. James Parku ne ponovi igra iz prve utakmice, naravno mislio na svoje fudbalere. Kralj. Sada fudbaleri Newcastle nemaju pravo rešenje na sredini terena. Treći ili četvrti put O'Brien i Woodgate kreiraju igru kao da su Dyer i Solano pomalo izgubili koncentraciju. Duljaj. Shai Given. Evo lopte prema Šireru, Ameobi. Širer, dobro je. Odličan šut Širera. Naravno za Partizan. Evo pogledajte još jednom. Malbaša. Hughes, sada su malo fudbaleri Partizana čini se prepustili inicijativu igračima Newcastle-a. Ali to je i razumljivo s obzirom na vodstvo. Samo jedan dobar kontranapad, samo jedna akcija kao ona iz 51. minuta i Partizan će, nadamo se, postići taj drugi gol. Solano, Hughes, Dyer, Solano, ponovo Hughes, blokira ga Malbaša, nije to bila ruka, dobro se videlo. Baš sa naše komentatorske pozicije u glavu je pogodila lopta Malbašu. Novi korner za fudbalere Newcastle-a. Igra se sada već 18. minut drugog dela utakmice. Nađ je dobro intervenisao. Bernard i ponovo još jedan neprecizan šut iz daljine fudbalera Newcastle-a. Evo vidite i ser Bobija Robsona pokušava da da savet svojim fudbalerima. Delibašić.
Da li će stići ovu loptu? Ne može Malbaša. I dalje se zagrevaju Brnović i Drulović. Da Partizan nije poveo, verovatno bi Drulović već bio u igri. Duga lopta prema Meobiju. Pored njega i dalje Nenad Đorđević, ne odvaja se od brzonogog Nigerica. Prošao je Ameobi. Nema naravno ništa od penala. Pao je Ameobi na loptu. Ilić. Nađ. Ilijev. Loš pas Nađa. Vijana. Širer. Tu je Duljaj. Evo prilike sada za Delibašića. Odma tamo na desnoj strani šprinta. Kirković ima zaista izuzetnu fizičku spremnost. Kirković. Evo prilike Saša Ilić. Oh, levo je Ilić, ali još uvek lopta za fudbalere Partizana. Nađ. Kirković. Delibašić. Ostao je Ilijev da leži. I dobar je to bio šut Ivice Ilijeva, čini mi se da je tamo ostao da leži. Da li je to Delibašić ili Saša Ilić, čini mi se da uhvatio grč jednog fudbalera Partizana. Evo pogledamo još jednom Ilijeva. Odličan je to bio šut. Biće to korner za fudbalere Partizana. Mislim da je u pitanju centarfor Andrija Delibašić. I da je u pitanju neki grč. Odjednom je pao Andrija Delibašić. Evo, pogledajmo još jednom akciju Ilijeva. I loptu je zahvatio Jonathan Woodgate. Iznose Delibašića sa terena. Vidjet ćemo da li će mladi napadač nastaviti igru. Priprema Lothar Mateus mladog Brnovića, ovogodišnje pojačanje je Partizana iz Zete. A korner treba da izvede Ilijev. Odličan centar šuto, kakva šansa! Đorđević. Au, kakva šansa. Sjajno je Đorđević skočio. Pogledajte još jedan put. Au, kako je mogao samo da je spustio tu loptu. Na drugoj strani napad fudbalera Newcastle i još jednom Stanovski. Najbolji u reakciji, da vidimo da li će to biti korner. Ne, samo out za fudbalere Newcastle. Ulazi Delibašić u igru, ponovo je Partizan kompletan. I Ivica Kralj. Sigurno Kralj hvata ovu loptu. Dominira zaista u dosadašnjem toku utakmice Ivica Kralj. Sa mnogo više sigurnosti brani večeras nego što je to bio slučaj u prethodnim duelima. One prve dve, tri intervencije ulile su mu samopouzdanje. Evo sada prilika Vijana, ostao sam. Srećo Malbaša. I lijevi Woodgate. Duljaj. Delibašić. To će biti prekršaj O'Briena. To će biti prekršaj centar kalfa Newcastle O'Briena. Prilika da fudbaleri Partizana malo predahnu. U izuzetnom tempu igraju, naročito ovo drugo poluvreme. 28. minut drugog dela utakmice. Ilić. Odlično je pronašao Nađa. Ilijev. Na desnoj strani je Ćirković. Samo treba sada dobro iscentrirati. Ćirković. I bit će to korner.
kao da je deo Mateusove taktike da Partizan u drugih 45 minuta igra mnogo bolje nego u prvom poluvremenu. Tako je bilo i protiv Djurgardena u Stokholmu, tako je bilo i protiv Newcastle u Beogradu, evo i večeras na St. James Parku. Nađ, Taribovest, brže njega Bernard, biće to još jedan korner za Partizan. Naravno, sada ne žuri kapiten Partizana, Saša Ilić. Ide da izvede korner. Evo Đorđevića. Nema ofsajda, ipak ima, podigao je zastavicu, ostao je Ilić posle onog izvedenog kornera. Hughes, Stojanovski, sada greška Stojanovskog, da vidimo Solano, lopta prema Dajeru. Taribovest čisti situaciju. Tako treba igrati, bez mnogo filozofiranja. Odmah, kako je opasna situacija, odmah reagovati kao što je to sada učinio Taribovest. Bernard, prolazi Bernard. Sada može da bude opasno, srećom Bernard loše centrira. Loše centrira Bernard, ostaje 1-0 za fudbalere Partizana. Sada Robson gubi živce, bliži se kraj utakmice. Rezultat koji verovatno nije sanjao, ali rezultat koji fudbalerima Partizana daje nadu. Stojanovski, Ćirković, Woodgate, Duljaj, odlično Duljaj i Nađ prekidaju ove akcije fudbalera Newcastle na sredini. Solano, Ilić, Ilijev, dvojica su pored njega, sada već trojica. Ilijev, nema prekršaja nad Ilijevom. Speed, ponovo Speed, pa Ameobi, Vijana, mnogo lopti imao je Vijana, često prolazio levom stranom. Evo sada centar šuta, a najniži odbrani Partizana Duljaj odlično interveniše. Bernard, Solano, evo sada prilike, Solano ponovo, pritisak fudbalera Newcastle, Shearer skače i kraj, dobro je. Za sada Lothar Matthäus ne menja ni jednog igrača. Zadovoljan očigledno igrom i rezultatom. Solano. Kao da sada fudbaleri Newcastle pojačavaju tempo. Dajer, odlično je Nađ ispratio ovu akciju. Bernard, Fabiana, Taribovest, Shearer. Nađ, Stojanovski, i bit će to prekršaj Delibašića, pokazuje Kolanđenin Vegerev. Kao da sada fudbaleri Partizana su malo izgubili snagu, povlače se u svoj kazneni prostor. 32. 33. minut u drugom delu utakmice. Vijana. I dobro je, bio je tamo Ameobi, pored njega Đorđević, zaista vodi pravi fudbalski rat Nenad Đorđević sa ovim Nigericem. I da ga ne ureknem, za sada ga je apsolutno dobio. Ivica Kralj, naravno sada ne žuri. Ivica
Ili Delibašić. Dobra lopta za Ćirkovića. Brži je Ćirković naravno od Vijane. Centrira, da vidimo na levoj strani. Malbaše uzeo loptu i ipak korner. Ipak korner. Pokazuje Vegrev da je Solano zadnji igrao loptom. I bit će to još jedan korner za fudbalere Partizana. Ponovo Ivica Ilijev. Širer u odbrani, evo Vesta. Oh. Bori se Taribo Vest, zaista izuzetno, evo sada je bio ponovo u napadačkoj akciji, kakva bi to bila radost da je sada Taribo Vest postigao gol. Pogledajte još jednom, volej, neprecizan, ali svaka čast za borbenost. Evo Taribo Vesta sa Širerom, malo ga i potkacio. Solano. Stojanovski. Evo Saša Ilića. Ta Ribove sad i na sredini terena. Da vidimo, nema prekršaja. Lopta za Malbašu. Treba krenuti. Sada je razređena odbrana. Newcastle treba možda malo brže tu loptu preneti na njihovu polovinu. Otvara se Nađ. Na desnoj strani naravno Ćirković. Evo Nađa. Iza njega je Dajer. Brz je Ćirković, ali ne i za ovu loptu. Priprema Robera sada, Bobby Robson, Francuza koji je odlično odigrao prvu utakmicu u Beogradu. Biće ovo prekršaj za fudbalere Partizana, verovatno će iz igre izaći Portugalac Vijana. Bilo je iznenađenje što on i dobio šansu u prvom timu večeras s obzirom na igre Robera u poslednje vreme. Vest. Đorđević. Stojanovski, to je trojka koja je do sada odigrala sjajno. Saša Ilić. Ovde se ne sme nikako grešiti. Ovde su greške veoma opasne jer otvaraju kontre fudbalerima Newcastle. Prekršaj Nađa nad Solanom. Speed. Saša Ilić, Vijana. Tu treba napadati fudbalere Newcastle na 40-ak metara od gola kralja. Ne treba ih puštati blizu 16-tercu. Malbaša ispred O'Briena. Kralj ponovo dobro postavljen. Evo sada Ćirkovića. Greši Ćirković, greši Ćirković. Sada su fudbaleri Newcastle potpuno preuzeli inicijativu. Svi fudbaleri Partizana su u odbrani. Vest. Malbaša. Evo prilike možda. Ilijev. Imaju li snage fudbaleri Partizana za još jednu kontru? Otvara se Ilić. Evo Saš Ilić, pored njega je Woodgate. Ilić je sigurno brži od Woodgate-a. Da vidimo sada. Nažalost, Bernard dobro interveniše. Vijana. Taribo Vest ispred Širera. Još jednom ga je nadmudrio. Stojanovski. Ćirković. Đorđević. Woodgate. Još 6 minuta čini mi se do kraja utakmice. Vijana. Evo sada Solana. Opasan je Solano kada deli ove lopte. Stojanovski ispred Ajera. Ilijev. Na desnoj strani je Delibašić. Ide Ilijev. Tu je Ilić. Ilijev. Šajgiven. Odlučili su fudbaleri Partizana da se ovih posljednjih 5-6 minuta povuku, da odigraju defanzivno, da pokušaju da otvore možda prostor za kontru Ilijevu ili Delibašiću.
Nadamo se da će to i uspeti Ćirković. Sprint sada Ćirkovića. Ide Woodgate, uspeo je da ga nažalost zaustavi, ali dalje Ćirković sa loptom. Ilić. Ilijev možda treba i šutirati. I lopta se odbila od Woodgate-a i given. Ameobi. Odlično startuje Đorđević. Nađ. Malbaša. Ide Malbaša. On sigurno ima snage. Na desnoj strani je Ćirković. Evo Delibašića i evo Ćirkovića. I bit će to korner. Još jedna dobra akcija fudbalera Partizana. Čim spuste loptu na travu, čim ne igraju tim dugim loptama, odmah fudbaleri Partizana lakše stižu do kaznenog prostora Newcastle-a. Priprema se sada i Čakar, odavno Drulović i Brnović se zagrevaju. Ilić. Woodgate. Ćirković. Dobro je, sačuvao je loptu Ćirković. Šutirao je Ćirković, given brani. Odlična igra večeras reprezentativca naše zemlje Ćirkovića. Odradio je sav posao u odbrani, bio odličan u napadu. Solano. Duljaj. Duljaj, Stojanovski, pa Malbaša. Pokušava Dajer da mu uzme loptu, Malbaša. Ponovo uporni Dajer i evo auta za Newcastle. Evo auta za Newcastle, bliži se kraj utakmice, još oko 4 minuta do kraja. Naravno vidit ćemo da li će sudija Vegrev produžiti utakmicu. Bilo je tu dve povrede fudbalera Partizana, evo i izmena sada. Robert je u igru, da li Vijana? Izlazi ipak Portugalac iz igre. Aplauz, ali poneki zvižduk za mladog Portugalca. Ulazi Robert, on je pre dve sezone iz Paris Saint-Germaina prešao u Newcastle. Sjajan paker, izraziti levak, izvodi sve slobodne udarce kada je to pozicija za levaka. Woodgate. Loša ova lopta Woodgate-a. Oko 3 minuta do kraja utakmice, već sam rekao, ukoliko posle 90 minuta bude 1-0 za fudbalere Partizana, igraju se produžeci, ali po pravilu srebrnog gola. Dakle, ako u prvom produžetku neki klub postigne gol, igra se do kraja prvog produžetka, samo da sad vidimo Đorđević, Širer, tu je Duljaj pa kralj. Dakle, ako se postigne gol u prvom produžetku, onda se utakmica završava na kraju tog produžetka, ako bude nerešeno, onda se naravno igraju i drugih 15 minuta. Woodgate, Ilić, Delibašić, Ilić, Ilijev je na desnoj strani. Sada treba ići 1-1, Ilijev. Pokušao je centar šutem Ilijeva, ali vidite kako je to završilo. Mora da koristi svoju brzinu Ivice Ilijev, naročito kada je u duelu sa O'Brienom i Woodgate-om. Samo je pitanje da li ima sada Ilijev snagu za sprint u napadu. Hughes. Speed pa O'Brien. Kako sada fudbaleri Partizana mogu da žale za onim šansama u Beogradu, za one 400% šanse. Evo na desnoj strani se otvara Ćirković. Evo šanse, treba Ćirković do kraja da ide. Au. Zbunio se sada Ćirković. Odjednom se našao u povoljnoj poziciji.
Odlična lopta Saša Ilića prema Ćirkoviću, ali ostaje 1-0 za Partizan. Evo Robera, opasan u ovakvim akcijama. Stojanovski, dobra intervencija Stojanovskog, nema tu prekršaja. Ćirković, nađ, Stojanovski. Saša Ilić i Dajer, trčava i Duljaj. Uspeli su fudbaleri Partizana da oteraju fudbalere Newcastle do sredine terena i biće to prekršaj Delibašića. Biće to prekršaj Delibašića, još oko 2 minuta do kraja. Solano. Dobra intervencija Đorđevića, Malbaša, to treba odmah izbaciti, tako je. Out za futbolere Newcastle, Ameobi, Đorđević, Dajer, lopta prema Šireru, pogodila ga u leđa, Nađ, Albert Nađ, da vidimo, Ilijev, Nađ, greška na sredini terena, Dajer, bolje su fizički pripremljeni futboleri Newcastle, to se odmah vidi, ali sada treba izdržati do kraja ovog 90. minuta, onda sledi odmor. Woodgate. O'Brien pa Robert. Robert do Shearera, tu je Taribo West. Delibašić. Dobro je, bio ovo i prekršaj, čini mi se, nad Malbašom. Bio ovo sigurno prekršaj nad Malbašom. Ostaje Malbaša da leži. Ostaje Malbaša da leži, potpuno je San Solano. I zaista sada fair potez fudbalera Newcastle, nisu želeli da iskoriste ovakvu situaciju na terenu. Malbaša je zaista bio fauliran i sigurno ovo nije gluma. Evo pogledajte kakav je ovo bio, ovo je bilo za žuti karton. Ovo je bilo za žuti karton, direktno u koleno Solano je pogodio Malbašu. Neće valjda sada Malbaša morati da izađe sa terena baš u ovim posljednjim minutima. Dakle, još 3 minuta do kraja utakmice. Produžio je sudija Vegref još 3 minuta ovu utakmicu. Đorđević i sada će naravno fudbaleri Partizana vratiti loptu domaćinu. Šta sada uraditi, naravno, dilema i kod Lotara Mateusa, još 3 minuta do kraja, Malbaša ne ulazi u igru, potpuno je prazna leva strana, evo sad je ušao Malbaša u igru, ipak je ušao Malbaša, oporavio se, Vesti, Shearer, lopta prema Ameobiju i prekršaj. Prekršaj Ameobija, jednostavno, toliko je duela izgubio Ameobija od Đorđevića, da je naravno izgubio i živce. Još 3 minuta do kraja ovog dela utakmice. Sada bi fudbaleri Partizana morali malo da stanu na loptu, malo da je pokušaju zadržati bar na sredini terena, jer fudbaleri Newcastle sada neprekidno napadaju. Prekršaj Delibašića. Bernard, Robert, sada su njih dvojica ponovo tandem na levoj strani, Robert potpuno je sam, Hughes, trećom blokira to Ćirković, Nađ, lopta prema Duljaju, lopta prema Duljaju, za malo nije došao njega, ali evo Malbaše. Evo Malbaše koji je u sredini, samo Duljaj i dobro je, odlično. Zbunio se O'Brien, bio je potpuno sam, mogao da smiri ovu loptu, a sada korner za fudbalere Partizana. Evo kornera, evo šanse. Još oko minut i nešto više do kraja ovog dela utakmice. Saša Ilić.
Saša Ilić, dobar centar šut. Lopta prema Malbaši, treba šutirati odavde. Malbaša! Joj, Givan je odbranio. Sjajan šut Malbaša, ali Givan je ponovo bio na mesto Greška Ćirkovića. Greška Ćirkovića, Stojanovski sjajno interveniše. Još jedna odlična intervencija Milana Stojanovskog. Moglo je sada da bude opasno. Ilić. Ilić na levoj strani je Malbaša, ali nema više vremena. Igra će se produžeti. Nastavlja se drama na St. James Parku. Kako god da se završi, svaka čast fudbalerima Partizana za ovo što su večeras pokazali. Uspili su, evo ja za uspjeh da kažem, da pobede Newcastle sa 1-0. Utakmica naravno još uvek nije gotova, još uvek se ne zna ko će u Ligu šampiona, ali kažem, za ovo što su večeras prikazali, zaista fudbaleri Partizana zaslužuju čestitke. Nadam se samo da će imati snage i za sledećih 15 ili 30 minuta, da će uspeti malo da dođu do daha. Primetno je bilo u posljednjih 10 minuta da su izgubili snagu, da su prepustili sredinu terena fudbalerima Newcastle, međutim sjajnom igrom u odbrani trojka centra halfova Stojanovski, Vest i Đorđević, sjajnom njihovom igrom Partizan je uspeo da sačuva vodstvo od 1-0. Podsjetiću vas, strelac je bio Ivica Ilijev. Trči 70-godišnji Bobby Robson. Očekuje nas nastavak ove velike utakmice. Na početku sam vam rekao da ćemo uživati večeras na St. James Parku. I tako je zaista i bilo. Nadamo se samo da će se to uživanje na kraju završiti pobedom Partizana. Još jedna izmena u Newcastle, ušao je i Jeremin Dženas, a izašao je Gary Speed. Dakle, još jedna izmena u Newcastle i ponovo u veznom redu. Očigledno Robson vidi da tu Newcastle može da ima dominaciju i uveo je dva nova, sveža igrača, Dženasa i Robera. Vidjet ćemo kakav će biti odgovor Lotara Mateusa. Ćirković, Robert pa Bernard. Lopta prema Ameobiju. Tu je Đorđević i bit će to prekršaj Ameobija. Potpuno je Đorđević zaustavio Ameobija, međutim vidite i kako ustaje. Istrošili su se fudbaleri Partizana. Naravno, odigrali su samo dva prvenstvena kola. Nije to dovoljno da bi se ušlo u punu takmičarsku formu. Ali, opet kažem, izuzetnom srčanošću i borbenošću u prvih 90 minuta uspjeli su da evo ostvare rezultat koji im je obezbedio igranje nastavka. Kjuz, Saša Ilić, loptu šalje u aut. Hughes. Ponovo Stojanovski na mestu. Saša Ilić. Malbaša. Malbaša do Delibašića. Otvara se Ćirković. Kratka lopta Delibašića. Bernard, ali ponovo Delibašić. Albert Nađ. Delibašić. Nađ. Dobar start Dženasa. O'Brien pa Hughes. Dobro je zatvorio levu stranu Malbaša. Delibašić, ne treba sada igrati petom na sredini terena, treba sigurno dodavati loptu. Hughes. Solano. Ćirković, tako. Treba smiriti loptu, odigrati po zemlji. Treba nametnuti Englezima taktiku koja njima ne odgovara. Evo prilike sada za Partizan. Delibašić, nema ofsajda, evo šanse, ništa. Ali ponovo lopta za Partizan. Malbaša uspeo da je stigne, uspeo da je stigne. Đorđević, sada Đorđević na poziciji desnog beka. Pored njega Ilijev.
Evo Ilijeva. Evo prilike za dupli pas. Ilijev ima šansu. Jao, možda je Ilijev trebao da krene sam prema golu i da šutira. Ovo je bila odlična akcija. Sjajan dupli pas. Pogledajte Ilijev. Ilić. Morao je Ilijev da nastavi dalje prema golu. Pokušao je prema Delibašiću, ali očigledno je da fudbalerima Partizana nedostaje snaga, nedostaje svežina. To može da bude veliki problem. Solano prema Meobiju. I dobro je. Au, kako je ovo sada bila šansa za Ivicu Ilijeva. Odavno Robson na jednu utakmici nije ovoliko skakao, šetao, vikao na svoje igrače. Ponovo lopta za Partizan, Malbaša. Duljaj je Delibašić, ali nema nikoga unutra. Nema nikoga unutra i ovo je najbolje moguće rešenje za Partizan. Centrirao je Malbaša, nikog nije bilo u kaznenom prostoru i korner je, čini mi se, i najbolje rešenje posle ove akcije. Malbaša se otkriva. Evo šanse za dobar centar šut. Malbaša prejako. Šteta. Svaka akcija je sada izuzetno važna. Svaka akcija može da znači i odlazak u Ligu šampiona. Given. Širer Ćirković. Lopta prema Delibašiću, tu je Bernard. Solano. Hughes. Se otvara prostor. Evo sada Dženasa. Solano pa Meobi, pored njega je Đorđević. I Kralj. Ponovo je Kralj odlično postavljen. Pokušava sada naravno dugom loptom da pronađe ili Delibašića ili Ilijeva. Evo Saša Ilića i evo Ilijeva. Evo Ilijeva, 1-1. Sa Obrajenom Ilijev. Uf, ništa od svega. Robert istrčava Duljaj. Dajer. I offside. Ameobi opet ostao u offside-u. Odlično su to izveli i Stojanovski i Đorđević. Ostavili neopreznog Nigerica u offside-u. Sve glasniji i glasniji navijači Partizana. Nadam se da je to dobar predznak. Da je to najava velikog slavlja na kraju. Darimo vest. Mirno do Kralja. Ponovo će to biti pokušaj do Delibašića ili Ilijeva. Obraja najviši u skoku. Ameobi. Solano opasno se ubacuje. Dajer iz drugog plana. Pored njega je Stojanovski. U sredini je samo Širer. Korner. Čujete kakav aplauz navijača Newcastle posle kornera. Naravno, skok igra je njihova prednost i nadaju se navijači domaćeg tima šansi posle ovog udarca sa ugla. Robert će ga sada izvesti. U sredini čak 8 fudbalera Newcastle-a i dobro je, još jedan korner. Ponovo Robert. Kralj je istrčao. Lopta prema Saši Iliću.
I lopta za Partizan. Ameobi je zadnji zakačio loptu. Primetio je to pomoćni sudija Gerritsen iz Holandije. Ćirković. Ćirković pa Ilić. Treba se što pre osloboditi te lopte. Još jedan aut. Sada će Albert nađu baciti loptu. Woodgate. Kakva greška reprezentativca Engleske Woodgate-a. Naravno sada i fudbaleri Newcastle-a pomalo gube koncentraciju. Đorđević ispred Ameobija. Još oko 6 minuta do kraja prvog nastavka. Još jedan aut za fudbalere Newcastle-a. Jenas. Bernard pa Woodgate. Hughes. Mnogo opasniji fudbaleri Newcastle-a po desnoj strani, gde su i Hughes i Solano. Evo sada Vesta i Shearera, Ameobi, ispred njega Malbaš odlično interveniše. Ilić, prekršaj nad Ilićem. A prekršaj je ovo bio sigurno. Solano. Solano je centrirao. Io, dobro je, dobro je. Opet je Shearer nadvisio Taribo Vesta, ali nije bio precizan. Prekršaj je sigurno bio na sredini terena posle te akcije. Evo Shearer ponovo dobija šansu. Taribo Vest. Treba se brže oslobađati lopte. Evo sada je Stojanovski u nezgodnoj situaciji. Ćirković, Ilijev. Ilijev. Tu je Saša Ilić. Robert. Oduzima loptu nag. Vest pa Ilijev. Taribo Vest. Ćirković. I novi aut za Partizan. Novi aut za fudbalere Partizana. Prilika da se još malo odmore. Vidite da fudbaleri Partizana koriste svaki ovaj prekid da što duže zadrže loptu. Ćirković. Evo Ćirkovića. U sredini su i Dulja i Malbaša, tu je i Delibašić, šteta. Da je ova lopta prošla do Malbaše, imao bi šansu za otvoreni šut. Shearer. Pored njega odmah Taribo Vest. Ameobi. Pored njega naravno Đorđević, sada je Shearer pretrčao Vest, ali tu je Nađ. Tu su Nađ i Duljaj, evo Ilića. Malbaša. Ilijev. Otvara se Nađ po desnoj strani, a Malbaša po levoj. Ilijev i dalje sa loptom. Saša Ilić. Istrčava O'Brien. Po bokovima treba više da igraju fudbaleri Partizana. Tu je odbrana Newcastle-a najranjivija. Evo Ćirkovića. Direktno do Woodgate-a. Jenas pa Robert. Robert i Duljaj. Robert svež, odmoran. Dobar centar šut. Io. Sjajno intervenisao Đorđević. Ali je poslednji loptom igrao Ameobi. Poslednji loptom igrao Ameobi, ali je Đorđević odlično odradio svoj deo posla. Evo, pogledajte. Ovo je bila najbolja šansa u produžecima za fudbalere Newcastle-a. Možda bi Mateu zaista trebao da ubaci nekog svežeg i odbornog igrača. Pogotovo na sredini terena i Jenas i Robert deluju potpuno, potpuno sveže i odmorno. Vest. Vest uzima ovu loptu. Ćirković. Duljaj. Otvara se Ćirković. Ilijev pa Saša Ilić. Na levoj strani je Malbaša. Evo lopte za Malbašu. Ej, rukom je igrao Malbaša.
prekinuta akcija Partizana. Još oko 3 minuta do kraja prvog dela nastavka. Ameobi. Hughes. Pogrešan centar šut Hughes, ali pogledajte kako trči Dženas. Ćirković uzeo mu je loptu Dženas. I dalje lopta za Dženasa. Evo šanse, samo ne treba se... I da vidimo, Vest odlično. Samo ne treba faulirati fudbalere Newcastle u ovakvim situacijama. Robert. Robert Duljaj. Nađ. I dobro je. Dobro je. Konačno lopta za fudbalere Partizana. Konačno mogu da malo odahnu u odbrani. Mateus naravno izuzetno, izuzetno nervozan i napet. Rekao sam već i on večeras polaže svoj trenerski najveći ispit u karijeri. Solano. Lopta na desno do Hughesa. Odlična intervencija. Delibašić je to bio. Sada i Delibašić u odbrani Partizana. Hughes nema kome da baci ovu loptu. Samo neka je zadržava Solano. Širer istrčava kralj. Istrčava kralj sigurno hvata ovu loptu i odlično dodaje napred. Saša Ilić, evo Saša Ilića. Ostaje na nogama, ali neće stići ispred Givena. Šteta. Da ga nije sapleo jedan fudbaler Newcastle-a, stigao bi Saša Ilić tu loptu i evo sada Vegerev pokazuje da je to prekršaj. Prvo je pustio prednost, naravno, da vidi da li će Ilić uspjeti da stigne ovu loptu. Prekršaj. Nađ pa Malbaša i da vidimo, završen je prvi produžetak. Dakle, još 15 minuta, još 15 minuta. Ako ne bude golova ni u drugom produžetku, onda ćemo gledati 11 terce. Kakva je ovo utakmica, naravno, što se kvaliteta tiče, nije ovo vrhunski fudbal, ali dramatično je i napeto maksimalno. Ovo je šansa da konačno jedan naš klub stigne do Lige šampiona. Izdržali su fudbaleri Partizana 90 minuta u Beogradu. Izdržali do sada 105 minuta na St. James Parku. Ostaje da vidimo kako će odigrati još samo 15 minuta. Dakle, još samo 15 minuta treba izdržati, treba sačuvati svoju mrežu. Pre svega, to je prvenstveni cilj. A onda idemo na penal lutriju. Još uvek se niko ne skida od rezervnih fudbalera Partizana. Možda je Lothar Matheus i odustao od bilo kakvih zamena. Zaista niko od ovih 11 fudbalera nije zaslužio da bude zamenjen. Međutim, postavlja se pitanje koliko imaju snage fudbaleri Partizana da izdrže još 15 minuta. Pokušavaju naravno sada i navijači Newcastle da pomognu svojim fudbalerima. Žele da vide napadačku igru i ovih poslednjih 15 minuta bez kalkulacija. Tako Englezi uglavnom igraju. Woodgate. Woodgate prolazi Hughes. Dobar centar šut. Oh! Sreća, velika sreća sada. Dženas u 100%-noj prilici. Ovo je možda i prva 100%-na šansa za fudbalere Newcastle u dosadašnjem toku utakmice. Imao je Shearer svoje pokušaje i Dyer. Pokušavao je Ameobi, ali niko nije imao ovakvu šansu kao sada mladi 20-godišnji Dženas. I evo sada izmene i treće izmene u
ekipi Newcastle-a ušao je u igru Lomana Lualua. Umesto Solana ušao je Lualua, to je još jedan špic igrač, još jedan napadač. Evo Saša Ilića, pojače maksimalno napad. Robson. Evo napadača Lualue. I da vidimo, lopta pripada ipak futbalerima Newcastle-a. Lualue, futbaler iz Zaira. Igrao je za niže razredni Colchester, odakle je pre dve sezone došao u Newcastle. Igrao je i prošle sezone u Ligi šampiona, posle povrede Shearera i posle suspenzije Bellamy-a. Postigao je jedan gol u Ligi šampiona, dobar centar šut, odlično skočio Stanovski. I da vidimo, korner. Žestok pritisak fudbalera Newcastle-a, žestok pritisak odbrana Partizana na teškim mukama. Lualua traži loptu. Ipak Robert odlučuje da centrira. Ponovo opasna situacija. Ništa nije sudio Vegerev. Prilika možda za kontru. Saša Ilić sa loptom. Dobra lopta za Ćirkovića. Otvara se Ilijev. Ćirković. Evo Ilijeva. Nema naravno snage. Ćirković zaista je pretrčao kilometre. Preambiciozan je ovo bio pas Ivice Ilijeva. Još 12 minuta do kraja. Brojimo sada svaki sekund. Lualua. Shearer. Treba ga sada da vidimo. Nema. Ima prekršaj. Ipak ima prekršaj. Oborio je Dulja i Shearera. Prvi put je Shearer nadmudrio Taribo Vesta. I evo sada prekršaja. Evo sada nove opasne situacije pred golom Ivice Kralja. Robert, on iz ovih situacija zna i da šutira. Treba da se pripazi Kralj mogućnosti da Robert direktno šutne na gol. I baš je to učinio. Srećom Kralj na mestu. Dobro je, još jedna opasna situacija je prošla. Ćirković ima potpuno praznu desnu stranu. Ima potpuno praznu desnu stranu i Lijev se otvara. I Lijev, pored njega Woodgate, evo ponovo Ćirković. Evo sada prilike za kombinaciju fudbalera Partizana. Da malo duže lopta bude u njihovom posjedu. I prekršaj je svirao nad Albertom Nađem Vegerev. Prilika da se malo uštedi vreme. Evo pogledajte kakav je to bio start Dženasa. Još 11 minuta. Ilijev, Nađ. Greška Alberta Nađa, srećom dolazi lopta do Duljaja. Ide Duljaj, ide Duljaj. Ide Duljaj, šut! Io, direktno ugivena. Još jedna šansa za fudbalere Partizana. Direktno je šutirao Duljaj. Šteta, šteta, šteta. Ovo su sve velike šanse. Lualua. Ame Obi. Ponovo Lualua. Izašla je lopta. Izašla je lopta. Malbaša pored Lualue je Kralj. Woodgate. Još 10 minuta. Ponovo Lualua koji čini mi se nema sada pravog suvara. Prodire po toj desnoj strani vrlo brzo. Duljaj, Malbaša, Ame Obi, Nađ, Duljaj, Ilić. Ilić, Nađ. Samo je Delibašić
blizu gola Givena, zbog toga Nađ vraća loptu prema Saši Iliću, evo Delibašića, Stojanovski. Mirno treba igrati, samo mirno, bez bilo kakvog rizika. Ilić, okrenuo Ilić, Dženasa, Delibašić, Ilić, Malbaša. To je igra koja odgovara Partizanu. Malbaša, šteta. Bernar. Bernar Padaer. Lopta prema Roberu. Ponovo Dulja je uzima loptu. Dulja ima snage za dve utakmice, to je sigurno. Ćirković. Ćirković traži loptu Ilijev. Evo Ilijeva. Ilijev. Ilijev. Uf, sjajan šut Ilijeva. Sjajan šut Ilijeva. Ostaje 1-0 za Partizan. Duljaj, oslobodili su se sada fudbaleri Partizana pritiska. Malbaša. Đorđević, pa Stojanovski. Smeška se Lothar Mateus. On je kao igrač odigrao mnogo ovakvih utakmica, ali fudbalerima Partizana osim Taribo Vesta ovo je prva velika, ali zaista velika međunarodna utakmica. Stojanovski. Ilijev. Saša Ilić. Ne može to da stigne Malbaša. Nađ sada viče na svoje saigrače, hoće jednostavno da ih probudi. Da izdrže još ovih 8 minuta otprilike do kraja. Nađi Dulja i čini mi se sada komanduju igrom Partizana na sredini terena. To su dvojice igrača koji su fizički najbolje pripremljeni. Lua Lua, pored njega Ilijev. Malbaša, Nađ. Nađ. Ide Ilijev. Ide Ilijev, lopta je izašla. Lopta je nažalost izašla. Sve vam govori izraz lica Ivice Ilijeva. Daer. Odlično istrčava Nađ. Na desnoj strani je Ćirković. Odlučio se Stojanovski za Ilijeva. Prolazi Ilijev. Tu su Ćirković i Nađ. Loptu uzima Daer. Lua Lua. Ponovo Lua Lua sa loptom. Sada nema pravo rešenje. Otkriva se Robert. Odlično Nađ startuje. Bravo Alberte. Delibašić, još jednom odličan start. Taribo Vest. Da vidimo sada. Krenuje Taribo napred. Krenuje Taribo napred. Otvara se Ćirković. Ponovo Vest. U sredini je samo Ilijev. Ide Taribo Vest. Evo Saša Ilića. Šteta, nije prošla ova lopta. Ponovo Ilić. Opet je izblokiran i ponovo Ilić. Evo sada lopte do Malbaše. Evo prilike za centar šut. Malbaša je pokušao šutem da iznenadi Givena, ali Given je zaista sjajan golman. Biće to žuti karton naravno za Duljaja. Priznaje to i sam reprezentativac Partizana. Još 6 minuta. Uf, ko će ovo izdržati? Oslobodili su se fudbaleri Partizana pritiska koji je bio izuzetno jak u prva 3-4 minuta ovog drugog nastavka. Imali su nekoliko odličnih napadačkih akcija. Evo sada lopte prema Ameobiju. Širer! Dobro je, dobro je. Ne smeju fudbaleri Partizana da dozvole ovako ovaj glavomet između Ameobija i Širera. To može da bude izuzetno, izuzetno opasno.
polako će kralj da izvede ovu loptu i evo prve izmene. Evo prve izmene, priprema se Damir Čakar, a izigraće Delibašić. Izigraće Delibašić, ulazi iskusni Damir Čakar. Njegov zadatak je sada da smiri igru na sredini terena, da sačuva tu loptu što duže, eventualno da nekim dobrim pasom uposli Ilijeva na levo ili Ćirkovića na desnoj strani. Evo Damira Čakara. On je jedan od najiskusnijih fudbalera Partizana. Možda loš potez ne bi bio i uvođenje iskusnog centar Halfa Savića da pojača tu igru na u samoj središnjici odbrane. Đorđević, Ilić. Gradi Ilić loptu. I odlično daje Čakaru. Da vidimo Čakara. Ide Čakar. Odlično do Ilijeva. I bit će to korner. Bit će to korner za fudbalere Partizana. Šanse da se još malo uštedi vreme. Naravno, vidi to i Holanđanin Vegerev upozorava Ilijeva. Širer. Nađ. Loša je bila ova lopta Alberta Nađa. Izvinjava se Ilijevu. 4 minuta do kraja. Duljaj, Ilijev, Malbaša, evo Čakara, sada treba stati na loptu, Čakar je izuzetan tehničar, Ilijev, Ilijev, Ćirković, prebačena je lopta na desnu stranu, evo Caribovesta, to je igra Partizana, treba čuvati loptu, Čakar, Ilijev, Ilić, Ilić, ide Saša Ilić, okrenuo je ponovo Dženasa. Duljaj, tako je, Nađ, Nađ, šutirao je Nađ, jo, kako je ovo bilo blizu. Fudbaleri Partizana zaista igraju fenomenalno. Evo, pogledajte ovo još jednom, izuzetno dobar šut Alberta Nađa. Ali sada se treba vratiti u odbranu, ide Robert preko leve strane. Vraća na loptu u sredinu, do Brajana, pa Hughes, Ameobi, Ameobi, Stojanovski, prekršaj, prekršaj, u najgore moguće momentu, Dulja je faulirao jednog fudbalera Newcastle-a i sada će to biti prilika za Širera. Dyer je fauliran oko 26-7 metara od gola Ivice Kralja, to je pozicija za Širera, mada i Robert odličan izvođač slobodnih udaraca, jedna lopta u sredinu, praktično ničija lopta, ali evo šanse za Newcastle. Još oko 3 minuta do kraja. Biće to kombinacija za Širera. Treba dobro postaviti živi zid, nekako su se fudbaleri Partizana razvukli previše. Širer. I majstorska odbrana Kralja. Bravo za Ivicu Kralja. Kako je lukavo šutirao Širer. Pogledajte ovo još jednom u stilu rukometnog golmana. Kralj je odbranio, ali ponovo još jedna prilika za Newcastle. Robert. Robert. Bravo za Malbašu. Bernard. I još jedan minut je produžio sudija Vegerev utakmicu. Dakle, još 60 sekundi. Još 60 sekundi pa ćemo gledati penale. Stojanovski pa Kralj. Tako je. Što dalje lopta od gola. Što dalje lopta od gola, suviše su truda fudbaleri Partizana uložili da bi sada bilo šta rizikovali. Bernard, Širer i Vest. Bernard,
Robert Kralj, tako je. Tako je, Kralj je odbranio, gledat ćemo penale. Kako god da se završi ova utakmica, naravno da svim srcem želimo fudbalerima Partizana plasman u Ligu šampiona, ali još jedno moram da ponovim, za sve što su večeras prikazali zaslužuju zaista maksimalne čestitke. Borili su se fenomenalno, izdržali i ovih 30 minuta, čak u posljednjih 10 minuta bili bolji od fudbalera Newcastle, imali nekoliko sjajnih napadačkih pokušaja i sada će odlučiti penali. Neki kažu da je to fudbalska lutrija, ja bih ipak rekao da i u izveđenju penala odlučuje i znanje i koncentracija Ivica Kralj i Shay Given. To će biti, ja mislim, dve centralne figure u izveđenju penala. Vidjet ćemo koga će Lothar Matthäus da odredi, ko će šutirati penale za Partizan. Verovatno Čakar, Malbaša, Ilić, to su, ja mislim, trojica sigurnih. Da vidimo ko prvi ide na gol. Prvi na gol ide Ivica Kralj, a šutirat će Alan Shearer. Potpuno je Shearer izgubio duel sa Taribom Westom. Kako bi bilo fino da ga izgubi i sa Ivicom i da Partizan odmah na početku stekne prednost. Alan Shearer. I majstore! Majstore Alane! Proslavio je rođendan u Beogradu, a ovde nadam se da neće proslavljati ništa. Malbaša ide za Partizan. Au, kako je ovo bila lopta. Kakav promašaj. Malbaša je bio precizan u Stokholmu. Odigrao je ovde junački. Malbaša i Shay Given. Jao. Šutirao je Malbaša, ali je Given zaista majstorski pročitao fudbalera Partizana. Šteta. Uf, kakva je to bila šansa. Dyer je drugi izvođač za Newcastle. I brani Ivica Kralj, bo da li je moguće? Da li je moguće, tri penala, nema gola, bravo majstore. Ko će sada za Partizan, da vidimo. Albert Nađ, mora sada da pogodi Albert Nađ. Ivica Kralj, ovo je njegova partija karijere. Albert Nađ je najiskusniji u ekipi Partizana. Ali majstor je i Shay Given. U Beogradu je spasio Newcastle. Nađ. I 1-0. 1-0 u penalima. Idemo sada, idemo Ivice još jednom, Woodgate će izvesti penal. Centar half, Woodgate ide za Newcastle. Kralj pun samopouzdanja, evo bodri ga sada i Albert Nađ. Jonathan Woodgate, nije mu lako. I brani kralj! Pa ja mislim da sada i najokoreli anti-royalista u Srbiji viče živeo kralj. Au, kako je ovo šansa. Ko je sledeći? Da li Stojanovski? Tri penala, ni jedan gol za Newcastle. Ide Milan Stojanovski, odlučio se dakle Matthäus za one najiskusnije.
Treći penal za Partizan izvodi Milan Stojanovski. Centar for, centar half, šta god poželi Mateus, Stojanovski odigra. Stojanovski, jau, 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 da li je moguće? Pa da li je moguće da je prečka sada? E, ovo je potpuno luda utakmica. Ovako se izvode penali kao što je Stojanovski izvojao, ali prečka. Jao. Četvrti penal. Ame Obi. Iznervirao ga je Đorđević tokom utakmice maksimalno. Nadam se da neće imati dovoljno živaca i sada. Ame Obi. Ame Obi. Gol. 1-1, ali četvrti penal za Partizan izvodi Čakar. Još uvek Partizan ima prednost. Tri penala su promašili Englezi. Partizan 2, evo Čakara. Četvrta serija penala. Jao, kakva prečka Stojanovskog. Mateus je čudovišno miran. Potpuno miran, barem tako izgleda. Čakar je majstor za izvođenje penala. I gol! 2-1, još samo jedan penal. Još samo jedan penal. Ne znam ko će ga izvoditi, da li Saša Ilić. Ali Partizanu nedostaje samo još jedan penal. 2-1 je. 2-1 je... Ko je sada za Newcastle? Lua Lua. Kako je Čakar pocepao mrežu. Lua Lua će izvesti penal, naravno. Ako Kralj odbrani, sve je gotovo. Ali i ako ne odbrani, opet Partizan ima šansu. U poslednjoj petoj seriji. Lua Lua i Kralj. Lua Lua. Jo. Gol. I da vidimo. Da li Ivica Ilijev? Da li je to Ivica Ilijev... Postigao je gol u regularnom toku utakmice, sada ima šansu karijere. Sada ima šansu karijere Ivica Ilijev. Samo jedan penal deli Partizan do Lige šampiona. Samo jedan jedini penal. Ivica Ilijev. Drama se nastavlja. Drama se nastavlja. Ne može Lothar Matthäus da veruje. Nije imao snage da gleda kako Ilijev izvodi penal. I bolje da nije gledao, serija se nastavlja. Dženas, šutira Dženas. Newcastle vodi sa 3-2. Newcastle vodi sa 3-2. Saša Ilić sada za Partizan. Saša Ilić sada za Partizan. Sada naravno Partizan stiže prednost Newcastle. Kapiten sada ima najveću odgovornost. I pogodak, dobro je, 3-3. Uspeo je Saša Ilić. Ovo stvarno nije za ljude koji imaju slabo srce ili slabe živce. Partizan je imao veliku šansu. Za sada je nije iskoristio, ali ništa još uvek nije gotovo. Hughes, vreme je da promaši Newcastle penal. Hughes šutira, Kralj je na golu.
Hughes. I tako je! Tako je, tako je, tako je! E pa sad stvarno, e pa sad stvarno! Ko će šutirati? Čirković. Čirković. Sada mora da se iskoristi šansa. Po svim fudbalskim pravilima. Po pravdi sportskoj. Da ne kažem Božijoj. Čirković. Ajmo Milivoje. Ajmo Milivoje. Gol! Partizan je u Ligi šampiona. Gol, gol, gol. Sve je gotovo. Partizan je u Ligi šampiona. E, ovo je možda i najuzbudljivija utakmica u istoriji Partizana. U istoriji Partizana ovo je najuzbudljivija utakmica i konačno, posle 12 godina, prvi naš klub koji se plasirao u Ligu šampiona posle neverovatne serije penala. Posle tri promašena penala Newcastle, Partizan je promašio svoja tri. Zatim su Englezi imali šansu, ali na kraju poklon beka Newcastle Hughesa iskoristio je Čirković i sada Lothar Matthäus pokazuje kakav je ne samo sportsmen, već i džentlmen. Mirno i hladnokrvno čestita fudbalerima Newcastle. A fudbaleri Partizana, pola njih plače, pola njih se smeje. U svakom slučaju, tek nam sledi veliko slavlje. Taribo Vest, nosi ga Bajić. Taribo koji je odradio svoj posao fenomenalno u dve utakmice protiv jednog od najboljih napadača sveta, Širera. A ne samo to, on je i pre utakmice odradio svoj deo posla u podizanju atmosfere među igračima, u pravljenju pobedničke atmosfere. On, Matthäus i Albert Nađ su odradili najveći posao. Ponovo ponavljam, Albert Nađ je svim igračima, ali svim novinarima još u avionu govorio da će sigurno Partizan proći. Na terenu je hrabrio svoje drugove čak i kad je situacija izgledala potpuno izgubljena. Partizan je pobedio Newcastle. Ja sad više ne znam ni koji je tačno rezultat posle izvođenja penala. Čini mi se 4-5-4 ili 4-3, ali to sad uopšte više nije važno. Partizan će igrati u Ligi šampiona. Sutra je u Ženevi žreb i sutra možemo na miru u Slaviju da očekujemo. Da li će Partizan igrati na Santiago Bernabeu, da li na Old Traffordu, da li na Nou Campu ili može i na Olimpijskom stadionu u Minhenu, bez obzira koga dobije, imaćemo priliku da gledamo majstore iz Partizana još u najmanje 6 velikih evropskih utakmica. Poštovani gledaoci, šta da vam kažem, verovatno više ni ne slušate ovaj prenos i vi kući slavite veliku, veličanstvenu pobedu fudbalera Partizana. Bilo je ovo zaista utakmica koja će se pamtiti i koja će ući u istoriju, ne samo zbog velikog rezultata, već i zbog neverovatne serije penala. Evo sada možda dobro i ne vidite, ali Partizanovi fudbaleri su sišli dole i zagrlili Vladu Divca koji je ponovo bio uz njih. Možda ćete sada bolje videti, koji je ponovo kao i Stokholmu bio uz njih, odložio je put u Ameriku samo da bi bio, kako sam kaže, talija fudbalerima Partizana i na ovom gostovanju u Newcastle. Naravno, ne mogu da se mešam u programsku šemu televizije Beograd, ali bi predložio da se ova utakmica reprizira i sutra i preko sutra, da najzad uživamo malo i u radostima koju nam priređuju evo fudbaleri. Od 40.000 gledalaca ostali su na tribinama samo navijači Partizana i oni i dalje slave veliku pobedu
svojih fudbalera i ulazak u Ligu šampiona. Toliko, poštovani gledalci, sa St. James Parka, kojeg ćemo opet pamtiti po velikoj pobedi, po plasmanu crno-belih u Ligu šampiona. Vama hvala na pažnji i srdačan pozdrav!